Naslov filma: Violet. Svjetlost. Dva dječaka. Lice na ekranu. Festival o pravima djece se ove godine održava po šesti puta. Osnovne značajke su s jedne strane promicanje dječjeg stvaralaštva, ali isto tako i poticanje dječjeg stvaralaštva. S druge strane, dakle, ono što smatramo da je izuzetno važno, to je, dakle, dostupnost sadržaja apsolutno svima. Sve naše projekcije su inkluzivnog karaktera. Drugim riječima, dakle, svi naši audiovizualni sadržaji su prilagođeni za slijepe i slabovidne, odnosno za gluhe i gluhonjeme osobe. Mi izrađujemo poseban titl za gluhe, a što se tiče, dakle, osoba sa oštećenjem vida, za njih se, dakle, upravo ovdje u tonskom studiju snimaju naracije koje kasnije, dakle, uz podršku naših pokrovitelja, zapravo koji nam ustupaju opremu za simultano prevođenje, koristimo, dakle, slušalice putem kojih, dakle, svi oni gledaju filmove. Dječaci se vide na ekranu televizora. Snima ih nadzorna kamera. Moja uloga u prilagodbi filmova za slijepe i slabovidne osobe je narator, odnosno osoba koja, da laički kažemo, opisuje film. Zaštitar si masira vrat. Urednik naracije, znači slijepa ili slabovidna osoba, u suradnji s dramaturgom napravi prilagodbu filma. Moj zadatak je da pročitam to i eventualno ubacim još neke stvari dodatno ili tako, jer smo prije to samo mi glumci radili. Znači, prije smo sami radili to pisanje, tu prilagodbu, a danas, eto, malo nam je lakši posao, to naprave urednici naracije s dramaturzima i onda mi lijepo glumački dođemo u studio i pročitamo. Ja radim kao urednik naracije, odnosno zajedno sa dramaturgom prelazim film. 17 godina sam izgubio vidu i apsolutno da mi je gledanje filmova dok sam vidio pomaže u rađenju naracije. Možda zato i jesam minimalist što se tiče naracije, zato što se masim stvari si mogu predočiti koje možda tipa slijepe osobe koje nisu nikad vidjele, koje nisu nikad gledale film svojim očima ne mogu. Danas ćemo raditi prilagodbu filma Violet, jednog jako teškog filma za opisat. Radi se o tineđerstvu, o problemu nasilja jer se dogodi ubojstvo jednog dječaka. Moramo pustiti neku atmosferu. Ako mi koji gledamo, pošto film vizualno, ako ga jako atmosferično doživljavamo, onda moramo naći neki način, neki mod kako da slijepi i slabovidni ostanu u atmosferi, a da opet im damo mogućnost da si zamisle nešto što bi mi htjeli opisati. Svaka naracija je praktički drukčija i svaka naracija je nekakav odraz karaktera, odnosno kad vi opišete što je na slici, tri slijepe osobe će sebi predočiti tri različite slike. Vi nikad nećete moći opisati točno što je na slici. Znači, dati nekakvu opću predodžbu slike, a sve ostalo će svako skužiti kako percipirati na svoj način. Svo četvero dječaka se susreću. Stalno govorimo kako smo društvo jednakih, kako imamo jednake mogućnosti i sve. I onda shvatimo da malo naletimo na hrpu zidova. I od njih je došla inicijativa, pa mi želimo gledati filmove, jer nama treba za to pomoć. I mi želimo raditi, želimo se zaposliti, mi smo najmjerodavniji da tako nešto napravimo. Tako da mi je to bilo super. Znači, oni su se, uključili na način da ih zapošljavaju, kao, znači, ajmo slijepim slabovidnima da rade, ajmo biti društveno korisni, odnosno prilagoditi i stvarno napraviti televiziju dostupnu svima. Ajmo biti stvarno društvo jednakih mogućnosti. Ovogodišnji festival započinje u ponedjeljak 17. studenog i traje do 22. studenog. Ove godine ćemo ukupno tijekom festivala prikazati 44 filma iz 12 zemalja. Detaljniji raspored svih projekcija možete pronaći na našoj službenoj web stranici www.festivalopravimadjece.org. Projekcije su zakazane u Zagrebu u kinu Tuškanac, a u Splitu se projekcije odvijaju u kinu Karaman. Jesse i otac u autu. Jesse pogledava prema ocu. Otac ga grli. Kamera ulazi u maglu. Kraj.